8:25. U nastavku Novog dana smo u Briselu. Sabina Ćudić, predsjednica glavnog odbora naše stranke, se tamo nalazi. Hoće li zakoni i inicijative koji produbljuju podjele u Bosni i Hercegovini proći u Evropi? Kakvi su lobiji na snazi? Govorimo o strateškom kompasu Evrope i poziciji Bosne i Hercegovine u njemu. Sabina, dobro jutro i hvala vam što govorite za Novi dan. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav gledateljima i gledateljice. Najprije, kako je protekao prvi dan samita u Briselu? S kim ste se uspjeli sve sastati? Radi se o samitu liberala, evropskih liberala, to je treća najveća grupacija u Evropskom parlamentu i oni čine dio su koalicije vladajuće većine u Evropskom parlamentu i Evropskoj uniji. Tako da naša stranka je punopravna članica te grupacije i naravno u ovim kriznim trenucima kada je u pitanju Ukrajina dešavaju se dinamične stvari, sastanci i ja sam željela iskoristiti tu priliku da skrenem pažnju i na proruski uticaj i probleme sa kojim se suočavamo u Bosni i Hercegovini, te ih informisati o kontaktima koje je gospodin Dodik imao sa gospodinom Lavrovom i sa Putinom 21. decembra prošle godine i skrenuti pažnju na blokiranje evropskog puta od strane SNSD-a i HDZ-a, čemu smo svjedočili juče u državnom parlamentu, gdje su oboreni ključni zakoni za evropski put i preostali uslovi za Bosnu i Hercegovinu za kandidatski status. Mislim da juče Bosna i Hercegovina doživjela u tom smislu veliki poraz, a da mnogi akteri ključni u Evropi nisu svjesni toga i da nisu informisani. Jesu li svjesni šta se događa u Bosni i Hercegovini? Evo kažete koje su vaše namjere, odnosno koji su vaši ciljevi za lobiranje. Jučer je gospodin Plenković isto tako poslao poruku kao i vi. Rekao je da čini se da evropski zvaničnici nisu svjesni koliko je ta odredba konstitutivnosti bitna za Bosnu i Hercegovinu. U šta ih vi uvjeravate? Uvjeravam ih da u stvari ovo eksperiment koji smo imali u Bosni i Hercegovini proteklih 25 godina, dakle tog jednog cementiranog, radikalno etnificiranog političkog sistema nije uspio i da daljnja etnifikacija tog sistema ne funkcioniše, odnosno da će biti kontraproduktivna. Jednostavno, evo da vam kažem na jedan vrlo važan primjer za koji ja mislim da mnogi u Bosni i Hercegovini nisu svjesni. Dvije stranke iz Bosne i Hercegovine, SDA i HDZ, članice su EPP-a, dakle vodeće grupacije u Evropskom parlamentu, to su Evropske narodnjačke stranke. Članovi parlamenta, zastupnici u Evropskom parlamentu, članovi EPP-a nisu upoznati da je HDZ, njihova članica, juče oborio ključne zakone za evropski put. Ja bih očekivala od gospodina Džaferovića, koji je također juče boravio u Briselu i sastao se sa predsjedavajućem Evropskog parlamenta, koja je iz ove grupacije, da ukaže dakle na destruktivne sile u Bosni i Hercegovini i zahtijeva sankcije, odnosno unutar njihove grupacije, određene sankcije protiv HDZ-a. Hoću reći, ne radi se o tome da je Evropa zlonamjerna, već se radi o tome da Bosna i Hercegovina pretpostavlja da je u žiži interesovanja i da su svi informisani i da znaju detalje Ustava Bosne i Hercegovine, a to naprosto nije slučaj jer ta vrsta zainteresovanosti, kolokvijalno rečeno, ne pada sa neba, već je rezultat mukotrpnog diplomatskog rada koji se ne dešava na terenu. U tom smislu, meni je poražavajuće da su podaci koje ja ovdje iznosim i koji sam juče čitav dan iznosila i evo odmah nakon ovog intervjua nastavljam se susretati sa zastupnicima u Evropskom parlamentu, da oni ove stvari ne znaju i ne znaju ih prvenstveno oni koji su članovi iste grupacije koji su članovi SDA i HDZ. Dakle, kontakti koje je gospodin Dodik imao sa Lavrovom, saopštenje Ruske ambasade, da nastavljaju implementirati ono što su gospodin Dodik i Putin dogovorili u Moskvi 21. decembra. To su stvari koje bi svi u Evropi trebali da znaju i da u skladu sa tim djeluju. Što se tiče same konstitutivnosti, prijedlozi naše stranke su jasni. Mi moramo naći balans između kolektivnih i individualnih prava, između konstitutivnih i svih ostalih. Dakle, u tom smislu cementiranje kroz strateški kompas jezika konstitutivnosti i dalje cementiranje etničkih podjela je neprihvatljivo i kao što vidite i rezultat tih napora je urodio plodom da su se naknadno Holandija, Njemačka, Belgija i Luksemburg
povukli, dakle, odnosno da su izjavili da ne stoje iza tog jezika koji je usvojen i da sasvim sigurno neće pristati na bilo kakvo ustavno rješenje u Bosni i Hercegovini bazirano na daljnoj etnifikaciji, što je, rekla bih, diplomatski šamar HDZ-a. Da. A šta vam kažu predstavnici zemalja članica Evrope kada im evo vi kažete da želite istu ravnopravnost za BH građane u najmanju ruku kao što imaju građani Evrope? Jesu li oni svjesni da BH građani to sada nemaju? Jesu oni sa kojima razgovaram i nakon što ih naravno informišemo, jesu. Ali ono što isto tako njima nejasno jeste kako to da sva istraživanja pokazuju da građani žele u Evropu, žele Evropsku uniju u svim dijelovima Bosne i Hercegovine. Po zadnjem istraživanju iz januara ove godine preko 80% stanovnika Bosne i Hercegovine želi Evropsku uniju. Kako je moguće? I to je pitanje na koje ja nemam odgovor za evropske zvaničnike. Evo, sinoć su me to pitali, kako je moguće da isti ti građani glasaju za one koji blokiraju taj evropski put? Šta se dešava u našim glavama kada sami sebe uskraćujemo za prava i privilegije Evropske unije? I evo odmah da kažem, dakle, mi se često baziramo na pitanja konstitutivnih i pitanja ustava kada je u pitanju Evropska unija. To nije jedina, naravno, tema. Nestašica hrane, dobavljanje, dakle, energenata, energetska politika, sve je to ono od čega bi u ovoj situaciji i tekako profitirala Bosna i Hercegovina. Mi smo izgubili preko 300 miliona eura predpristupnih fondova samo za razvoj ruralnih područja i poljoprivrede. Shvatate li šta bi to značilo za naše proizvođače u ovom momentu kada je neupitna nestašica hrane kako u Bosni i Hercegovini, tako i u svijetu. Dakle, mi smo propustili ključne prilike ekonomskog razvoja, ne samo političkog uređenja zemlje. I moramo sustići te stvari. Moramo, dakle, jednom jakom diplomatskom ofanzivom iskoristiti ovu godinu, koliko god je ona tragična i za Ukrajinu i za ostatak svijeta, da pozicioniramo Bosnu i Hercegovinu na mapi, da, dakle, usvojimo neophodne zakone i da pristupimo fondovima koji će biti ključni za naš razvoj, da ne kažem opstanak. Kako komentarišete činjenicu, hajte evo malo još da se vratimo o toj temi, da je juče zapravo, da nisu prošli zakoni, da nije bilo entitetske većine za tu deklarativnu podršku koja je na samom početku bila u Domu naroda, da Bosna i Hercegovina želi ići ka Evropi. Međutim, svi zakoni koji se nalaze u paketu kako bismo išli korak bliže toj Evropi su zapravo pali. Nijedan reformski zakon juče nije usvojen. Pazite o kojim se zakonima tu radi. Mi ne govorimo o zakonima koji se tiču konstitutivnih. Mi ne govorimo tu o zakonima koji se tiču ravnopravnosti građana i konstitutivnih. Mi tu govorimo o setu antikoruptivnih zakona, dakle zakon o zabrani sukoba interesa, zakon o javnim nabavkama, zakon o VSTV-u. Dakle, to su za Bosnu i Hercegovinu, za naše građane, ključne, dakle, stvari u sprječavanju stravične korupcije. Ne samo za evropski put. Trebali bi ih podržavati i oni koji se ne zalažu za Evropu. I vi imate situaciju u kojoj SDA obezbijedi HDZ-u i SNSD-u većinu u Domu naroda, zatim oni blokiraju te zakone. Isti onaj HDZ koji tvrdi da su nositelji evropskih vrijednosti blokira evropski put Bosne i Hercegovine. A dok mi pišemo pisma evropskim zvaničnicima zahtijevajući da nas bezuslovno prime u Evropu, dakle, gospođa Turković se obratila gospodinu Borelu prvo preko Twittera, na što joj je odgovorio i rekla bih čak grubo diplomatski izvijestio je da moraju se ispuniti određeni uslovi, pokazati dobra volja i sa strane Bosne i Hercegovine. Da smo juče usvojili, garantujem vam, ova tri zakona koja su se na dnevnom redu našla na inicijativu naše stranke, dakle, mi bismo danas potpuno drugim relaksiranijim odnosom mogli da razgovaramo sa Evropom i imamo ozbiljne zahtjeve. Jeste li vi to očekivali, evo juče dok ste bili u Briselu, jeste li s nestrpljenjem pratili šta se događa i negdje gajali nadu da će zaista presuditi ta trunka, rekla bih, razuma i da ćemo uraditi to s obzirom da intenzivno lobiramo ovih dana da Bosna i Hercegovina bude bliže Evropi?
I apsolutno, ja sam u jednom momentu napustila summit kako bih u hodniku, dakle, slušala uživo šta se dešava. Kolega Arnaut me izvještavao šta se dešava u Domu naroda, zato što sam u svom obraćanju juče, dakle, obratila sam se na summitu i rekla da se u tim minutama odlučuje o evropskom putu Bosne i Hercegovine i da je ključan pritisak na, dakle, HDZ koji lobira u Briselu, a ne postavljaju im se pitanje, odnosno niko ih ne proziva i ne zaziva zato što ne dobijaju informacije od njihovih partnera koji su unutar iste grupacije, dakle SDA i HDZ su dio iste grupacije u Briselu. I rekla sam da u stvari, a prije toga sam boravila u Velikoj Britaniji i imala sam sastanak u Ministarstvu vanjskih poslova Velike Britanije i iako je Velika Britanija van Evropske unije, posvećeni su i to je sasvim sigurno njihova zvanična politika da žele vidjeti Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji. Pokušala sam ih alarmirati da obraćaju pažnju na ponašanje HDZ-a specifično u ovoj situaciji i naravno SNSD-a, te da to bude rezultat, da to rezultira njihov odnos sa Rusijom, sankcijama naravno jačim. Hoću reći, pratila sam i vratila sam se u salu nakon govora u kom sam rekla da u tim minutama se odlučuje o budućnosti i naravno da su me svi pitali koji je rezultat glasanja. Teško je u toj situaciji objasniti zašto građani podržavaju stranke koji im oduzimaju novac, koji im dakle onemogućavaju pristup stotinama miliona eura za njih razvoj njihovih dakle porodica, malih biznis, poljoprivrede i šta dalje. Mi smo zvanično neutralni po pitanju invazije na Ukrajinu koju ste nekoliko puta spomenuli. Gospođo Čudić, hoće li nas to koštati? Hoće li to koštati u konačnici Milorada Dodika? Apsolutno. Koštaće i Bosnu i Hercegovinu, ali i Milorada Dodika. Dakle, ovdje u Briselu je Milorad Dodik izjavio interesantnu stvar prije, čini mi se, prošle sedmice kada je tu boravio, da trebamo njemu zahvaliti i njegovim bliskim odnosima sa Lavrovom, ministrom dakle vanjskih poslova Rusije, zašto se Bosna i Hercegovina ne nalazi na listi neprijateljskih zemalja Rusije. To je nešto što para uši Evropi. To je nešto što sasvim sigurno para uši Evropi i Sjedinjenim američkim državama kada se neko u Evropi hvali bliskim odnosima sa Rusijom. Istovremeno, ne mislim da je Bosna i Hercegovina dovoljno profitirala ukazujući na tu činjenicu, ukazujući na dakle, ruskog čovjeka na Zapadnom Balkanu i njega kao destabilizirajući faktor i kao faktor prijetnje, sigurnosne prijetnje. Dodik nije politička prijetnja, on je u ovom momentu sigurnosna prijetnja. I mi moramo iskoristiti ovaj prostor koji nam se otvorio da to Evropi i svijetu dočaramo, bliskost odnosa i zato sam svoj čerašnji govor upravo počela sa tim da je 28. februara gospodin Dodik razgovarao sa Lavrovom i hvalio se dakle postignutim sporazumom sa gospodinom Putinom iz decembra. Tako da to su stvari koje će ga koštati, ali će i koštati nas, naša nesposobnost da ovu geostratešku dakle, poziciju sada Zapadnog Balkana iskoristimo u korist Bosne i Hercegovine. Još ćemo malo o domaćim aktuelnostima. Tema broj 1 u Bosni i Hercegovini, nekako prije onih i posle sankcija i umeđu vremenu izborni zakon. Hoću da čujem vaše mišljenje. Da li se vi, odnosno naša stranka, slažete sa ponuđenim izborom članova predsjedništva, elektorskim modelom i zamjenu za redukciju Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine po uzoru na Vijeće naroda Republike Srpske? Ja sam, podsjetit ću vas, bila prva koja je progovorila protiv, rekla bih, birokratskog pristupa Evropske unije i Sjedinjenih američkih država još u decembru prošle godine ovom pitanju i kako će insistiranje na tim kratkoročnim rješenjima i uvoženju dakle, modela koji nisu bliski Bosni i Hercegovini, kakav je elektorski model koji sam kao politolog izučavala, neće naići na razumijevanje i ne smije naići na razumijevanje jer to u konačnici loše za Bosnu i Hercegovinu i loše za, rekla bih, sve
građane, kako konstitutivne građane, tako ostale. Tako da je naša stranka vrlo decidno bila protiv tih modela. Učestvovali smo u pregovorima sve do onog momenta kada više nismo imali garancije da će biti ozbiljno razmatran naš model i da se tvrdoglavo ide u pravcu modela za koje smatramo da su štetni. A ja ću vas podsjetiti da jedini model trenutno živući u parlamentarnoj proceduri u Bosni i Hercegovini je model naše stranke koji zagovara rješenje jednog predsjednika koji ne predstavlja isključivo konstitutivne narode, već predstavlja sve građane i građanke Bosne i Hercegovine sa izrazito simboličnim ovlastima koji se indirektno bira u državnom parlamentu, dakle zajedno ga biraju Srbi, Hrvati, Bošnjaci i ostali i bira se u paketu zajedno sa predsjedavajućim doma, potpredsjednikom i zamjenikom predsjedavajućeg, što omogućava dakle ravnopravno učešće i Srba i Hrvata i Bošnjaka i ostali. To je model koji bi dakle garantovao zastupljenost sviju i deblokirao procese. Ja mislim da ne žele akteri deblokadu. Ja mislim da gospodin Čović ne želi rješavanje i to sam izvijestila čak i kolege iz Hrvatske ovdje. Ali on tvrdi da gospodin Bakir Izetbegović ne želi rješenje s obzirom da su, eto kažu, do sada bili na korak od njega i da su napravili velike ustupke, pogotovo HDZ. To je i gospodin Konaković potvrdio. Međutim, da gospodin Izetbegović nije pristao na to. Je li u vašem slučaju dobro što gospodin Izetbegović nije pristao na to? Ja mislim da jednako i gospodin Izetbegović i gospodin Čović i gospodin Dodik profitiraju od ove situacije i mislim da im svima odgovara status quo. Dodiku odgovara da je fokus na federaciji i da su prijedlozi rješenja neutralni prema RS-u koji onda on može da tretira kao nezavisnu državu i da plasira u stvari destabilizirajuće poruke kako je Bosna i Hercegovina nemoguća, a na to su pristali međunarodni pregovarači da dakle ti pregovori ne obuhvataju isto tako reformu, odnosno izmjene načina izbora člana predsjedništva iz Republike Srpske, što smatram da je opasno podilaženje Dodiku. I to smo javno govorili. S druge strane, to odgovara gospodinu Čoviću, zato što to uništava svaku mogućnost opozicije unutar hrvatskog biračkog tijela i on pozicionira sebe kao žrtvu gospodina Komšića. I s druge strane, i onaj model koji mu je garantovao da će biti izabran, a to je elektorski model i na koji je SDA pristala i pristala je sa Mostarskim sporazumom, i dalje mu ne nudi onu snagu kontrolnog paketa unutar domova naroda, čime zapravo drži blokiranu čitavu federaciju. I to je ono što zapravo mnogi ne znaju, da više interesuje gospodina Čovića nego predsjednička fotelja. U tom smislu, u toj vrsti blokade, svi oni profitiraju. Ono za što se naša stranka zalaže jeste da drugi ljudi iza oktobra ove godine sjede za tim stolom koji nisu lično, financijski, stranačko, politički, dakle, vezani za određena rješenja i ne mogu biti ucijenjeni od strane međunarodne zajednice. Ja mislim da, iako se nećemo složiti oko većine stvari iz prošlosti, pokazuju se naznake da opozicija iz RS-a je u svakom slučaju razumnija od gospodina Dodika i orijentisanija ka Evropi od njega. I s druge strane, moguće je da će gospodin Čović neće imati tako laganog partnera za pregovaranje kao njegovog partnera gospodina Izetbegovića s druge strane. Ja to uvijek ponavljam, dakle zastupnica sam u federalnom parlamentu, koalicija SDA i HDZ-a u tom tijelu je besprijekorna, oni funkcionišu i ne žele pustiti te poluge vlasti. Kako komentarišete ulogu izjave gospodina Konakovića koje sam spomenula? Neki ga optužuju da je naklonjen HDZ-u. Čović je u svojim istupima bio prilično blagonaklon prema njemu, rekao između ostalog da neke probosanske snage s kojim se za razliku od stranke Demokratske akcije može razgovarati. Kako to komentarišete? Pazite, ustavna rješenja koja predlaže gospodin Konaković radikalno se razlikuju od rješenja koja predlaže naša stranka. Ako pogledate, dakle, naše viđenje elektorskog modela i viđenje elektorskog modela od strane gospodina Konakovića, ne moram vam dočaravati kolika je tu razlika. Dakle, ja lično i stranački se ne slažem sa tim što je gospodin Konaković, način na koji on pristupio pregovorima,
i ono što je zagovarao nije prijedlog naše stranke. Vi znate da se naša stranka povukla iz pregovora upravo iz tih razloga što se nismo slagali sa tokom pregovora i načinom na koji, i netransparentnošću pregovora, ali i načinom na koji se zagovarala nametnuta rješenja, a ne rješenja domaćih aktera, između ostalog rješenja naše stranke. Gospodin Konaković je odlučio da nastavi pregovore on jednostavno ima drugačije razmišljanje, tako da ja nisam u poziciji niti da branim niti da analiziram njegov prijedlog, koji jasno je da je različito pristupa naše strane. Da. I evo za kraj hoću da vas pitam, dakle, nakon evo svih ovih diplomatskih razgovora, obavještavanja evropskih zvaničnika o situaciji u Bosni i Hercegovini, vidite li nekakve konkretne pomake i rezultate? S obzirom da smo ranije mnogo govorili da diplomatske ofanzive iz Bosne i Hercegovine nema, da iz regiona dolazi stalno i kontinuirano, vidite li tu nekakve pomake? Evo konkretno to što vi radite, hoće li biti nekakvog konkretnog rezultata? Uvjerena sam da će aktivnosti koje sprovodimo, koje smo dakle obavili u Velikoj Britaniji u protekla 4 dana i nastavak toga u Briselu i ponovni odlazak u Berlin, gdje ćemo se sastati sa zvaničnicima Ministarstva vanjskih poslova, sasvim sigurno rezultirati daleko većim pritiskom na gospodina Dodika. Vidjet ćemo koji sistem sankcija će slijediti Velika Britanija, vjerovatno američki sistem sankcija prema Dodiku. Dakle, pritisak na Dodika će se desiti. U kojoj mjeri će se to reflektovati i na izbore u Srbiji i na Vučića, i da li će se nastaviti vršiti pritisak na Vučića, ne mogu garantovati, zato što dobijamo različite poruke na tu temu. I s druge strane, na osnovu jučerašnjeg glasanja, mi ćemo sasvim sigurno se potruditi da svako u Evropskom parlamentu zna način na koji je glasala, način na koji je glasao HDZ i sve lažne poruke proevropske koje potpuno lažne šalju iz Bosne i Hercegovine, ali i načinima na koji mahinacije te trojke SDA, SNSD-a, HDZ-a se osiguravaju mjesta u Domu naroda i kako su građani Bosne i Hercegovine, taoci 15 ljudi Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, dakle u kojima sjedi, kao što znate, i Bakir Izetbegović i Dragan Čović i gospodin Radončić. Dakle, imamo 15 ljudi koji suvereno odlučuju o Bosni i Hercegovini. Hvala vam najljepša za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Novom danu. Hvala vam. Sabina Ćudić ovog jutra iz Brisela sa samita govorila o političkim prilikama kako u Bosni i Hercegovini, tako i evo lobiranju iz Bosne i Hercegovine ka evropskim zvaničnicima da se ogoli situacija u Bosni i Hercegovini, da se zna šta se ovdje događa, zašto je politička kriza, koje uslovljava i koje produbljuje. Ostanite dalje sa nama, kratko ćemo predahnuti, a onda idemo na svjetske aktualnosti.